Ukrajinsko ministarstvo odbrane redovno objavljuje snimke uspešnih akcija svojih jedinica na frontu, a ovaj put su objavili snimak uništenja jednog ruskog tenka. Naime, Ukrajinci su uspeli dronom da ubace granatu kroz nezatvoren otvor na ruskom tenku. Dronovi su potpuno promenili načine ratovanja i često vojnici stradaju na neočekivane načine, a ovo je upravo jedan primer toga, prenose mediji.